Jedan civil je poginuo u granatiranju Kirovskog okruga, izjavio gradonačelnik Donjecka Aleksej Kulemzin. U blizini zgrade broj 439 u Kirivoj ulici poginuo je 50-godišnji muškarac, izjavio je Kulemzin. U međuvremenu je štab teritorijalne odbrane samoproglašene Donjecke narodne republike objavio da je 5 osoba ranjeno i da im je ukazana medicinska pomoć. Kancelarija Donjecke narodne republike u zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju prekida vatre saopštila da je registrovano najmanje 12 artiljerijskih i minobacačkih granatiranja Donjecka. Tokom noći u granatiranju grada Stahanova oštećeno 11 stambenih zgrada i vrtić, saopštila je danas Kancelarija samoproglašene Luganske narodne republike u zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju prekida vatre. Usled granatiranja naseljenog centra Stahonova oštećeno 11 stambenih zgrada, 7 porodičnih kuća i vrtić Svetljačkov. Navodi se u saopštenju objavljenom na Telegramu, prenosi agencija TASS. Prethodno je saopšteno da su ukrajinske snage ispalile 7 granata iz višecevnog raketnog sistema Uragan prema Stahanovu. Ukrajinske snage su prethodnih dana više puta granatirale Stahanov, navodi ruska agencija.